140 godina, jedna od starijih šumarija u Republici Hrvatskoj. Bilo je vrijeme kad je bila okupirana, 5 godina je bilo, kada se nije moglo na ove krajeve do nje. U to vrijeme sam bio postavljen kao upravitelj bez šumarije. Znači, od 1.1.1992. do Oluje radio se neke druge stvari, ali šumarija je imala i tada svoga upravitelja. Ne bih vam dužio nešto dugo, želim vas da se dobro zabavite, želim vam ugodne trenutke na današnji dan Svetog Roka u Svetome Roku. Želim da se svi skupa lijepo podružimo i još jednom vam dajem pozdrav ispred Uprave šuma Podružnice Gospić. Hvala lijepo.